Zovem se Romana Lalić-Pejković, imam 34 godine, dolazim iz Tučepi, inače udana, mama jedne prekrasne djevojčice Lucije. Tip žene koja će ujutro u 6 sati otići okopati kumpire u svom vlastitom vrtlu, onda će navečer ono doći na gažu i zablistati kao prava zvijezda, to je Romana. Multitalentirana, požrtvovna, netko na koga se uvijek mogu osloniti i nazvati u ponoć. Za bilo šta. Svira i pjeva izvrsno i kuži se stvarno u glazbu. I pleše. I pleše, da. I dobro izgleda. Pjevanje je moj život. Znači, ja ne bi mogla zamisliti sebe bez pjesme. To je jednostavno dio mene, to sam ja i bez pjevanja mene jednostavno nema. Bilo sam to zapravo jedan jako kvalitetan show na visokoj razini i onda sam pomislila pa zašto se ja tu ne bi prijavila. I tako je prolazilo vrijeme i mislila sam malo sam prestara za to, prošao je moj voz, gotovo nema više prijavljivanja. Onda su me počeli nagovarati, prijateljice i kuće i tako. Pa sam 10 puta počinjala, pa brisala, pa je padao sustav. Uglavnom, prijavila sam se zadnji dan i eto, sad sam tu. Nastojat ću dati sve od sebe, nastojat ću da izađe iz mene ono što stvarno jesam ja.